Predsednik odbora Narodne skupštine Republike Srpske za predstavke, prijedloge i društveni nadzor Zagorka Grahovac i pomoćnik ministra pravde za izvršenje krivičnih i prekršajnih sankcija Pero Dunjić posjetili su Zavod za izvršenje krivičnih sankcija, pritvora i drugih mjera u Istočnom Sarajevu i kazneno-popravni zavod Kula. Cilj posjete Zavodu za izvršenje krivičnih sankcija, pritvora i drugih mjera u Istočnom Sarajevu, gdje je razgovarano sa licima osuđenim za ratni zločin srpske nacionalnosti te osuđenim licima za druga krivična djela, bio je da se utvrdi da li su ispoštovana prava zatvorenika. Oni su svi veoma zadovoljni sa uslovima koje tamo imaju. Njihove pritužbe su druge prirode vezane za visinu kazni, ali to nažalost nije u našoj nadležnosti, nego u nadležnosti pravosuđa. Imali smo jednu molbu da za promjenom radnog mjesta i ona je na licu mjesta udovoljena. Direktor je obećao da će se promijeniti radno mjesto pritvorenika, a ostali svjesni su zbog čega su tu, svjesni su kazne koju moraju da izdrže i sa uslovima su zadovoljni. Zatvorenici su imali prigovore na to što vrlo malo ili gotovo nikako ne dobijaju uslovni otpust. Vi znate da osuđena lica koje je sudio Haški tribunal i ako izdržavaju kaznu u nekom kazno-popravnoj ustanovi u zapadnoj Europi, po automatizmu nakon izdržane 2/3 kazne dobijaju uslovni otpust. Ovdje smo imali danas problem da osuđeno lice sa kaznom zatvora od 15 godina, kome je ostalo 2 godine do kraja izdržanja kazne, nije dobilo ništa još od uslovnog otpusta, mada su pisane 3 molbe, ali nisu izašli u susret da on dobije uslovni otpust. U okviru redovnih aktivnosti predsjednik odbora Narodne skupštine Republike Srpske za predstavke, prijedloge i društveni nadzor Zagorka Grahovac i pomoćnik ministra pravde za izvršenje krivičnih i prekršajnih sankcija Pero Dunjić posjetili su i kazneno-popravni zavod Kula. Sva osuđena lica ovdje koja su izvršila krivično djelo saobraćaja izdržavaju kaznu ovdje kazneno-popravnom zavodu Istočno Sarajevo. Posebno interesantan zatvor za nas jeste zato što ranjive kategorije, odnosno odjeljenje za žene i odjeljenje za maloljetnike izdržava ovdje kaznu, znači u ovom kazneno-popravnom zavodu Istočno Sarajevo. Zasebno, znači od drugih osuđenih lica ne mogu se miješati, znači maloljetna lica sa osuđenim licima, ne mogu dolaziti u kontakt osuđenice, znači koje izdržavaju kaznu u odjeljenju za žene sa osuđenim licima muškog pola. Većina osuđenih lica u kazneno-popravnom zavodu Kula radno je angažovano. Što se tiče ovdje zatvora u Istočnom Sarajevu, osuđena lica rade, znači na ekonomiji, rade u restoranu Kula kao pomoćni radnici i oni svi koji su zdravo i sposobni da mogu da rade, oni rade na poslovima, znači pomoćnih radnika i na poslovima koje imaju na ekonomiji. Oni su za taj posao plaćeni i obično se kreće zarada od 1/4 plate, a negdje oko 150 do 250 maraka koja njima koriste za njihove osnovne potrebe, znači za higijenu, a isto tako osuđena lica, danas smo dobili informaciju u razgovoru sa osuđenim licima da je jedan dio sredstava šalju svojim porodicama koje se od toga izdržavaju. U Zavodu za izvršenje krivičnih sankcija, pritvora i drugih mjera, odnosno državnom zatvoru u Vojkovićima, boravi 290 lica na izdržavanju kazne, dok je pritvorenih lica 35. U kazneno-popravnom zavodu Kula smještajni kapacitet je popunjen oko 40%.